Iako je prvobitno bilo planirano da radovi na rekonstrukciji i restauraciji ikonostasa u crkvi Roždestva Hristovog budu završeni za 5 godina, rok je produžen. Najpre zbog epidemije koronavirusa, a potom i zbog povećanja cena, kaže predsjednik crkvene opštine Pirot Dragan Krasić. Očekuje se da kompletan posao bude završen do aprila iduće godine. Većinu sredstava finansira lokalna samouprava Pirota, ali i donatori. Mi se nadamo da će u stvari imamo obećanje da ćemo ove godine završiti finansijski da isplatimo obaveze prema izvođaču radova, Narodnom muzeju. Stiglo se u fazu da se radi donji sloj ikona i prosto nailazimo na neke poteškoće koje nismo mogli u startu da predvidimo. Znači, jednostavno, toliko su devastirane te donje ikone, prekrivene su sa 9 slojeva nekakvih raznih prebojavanja, doterivanja, brisanja i sad se sve to vraća na originalno stanje. Nam je cilj da mi vratimo ikonostas da bude originalno. U toku je i uređenje crkava, ali i porti manastira u selima. Radi se trenutno u porti Sukovskog manastira. U stvari, deo sredstava je opština donirala. Uređuju se ti lokalni putevi u okviru samog manastirskog kompleksa. Radi se u Slavini freskopis, to je donacija porodice i Slavinje, oni sami to finansiraju sa nekih 30.000 evra. Privršeni su u ovom trenutku radovi u Zaskovcima, radi se u Tijabarskoj crkvi, će se raditi na uređenju okolnog ograde, uređenje krstionice i sale za svečani prijem, radi se u Crvenče, u Temskoj, u crkvi radi se, parohijski dom se zaštićuje, dosta je propao. Uređuje se i letnjikovac u dvorištu crkve Roždestva Hristovog. Ovaj prostor namenjen je za vernike koji žele da posle liturgije razgovaraju međusobno ili sa sveštenstvom. Krasić kaže da ovaj hram posećuju brojni turisti koji dolaze u Pirot. Dodaje da se osim ostalih lepota koje Pirot pruža, radi i na razvoju verskog turizma.